الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر islamska internet stranica Minber. قل هذه سبيلي ادعو ovo je put moj. Ja pozivam k Allahu, imajući jasni dokaz da ja i svaki onaj koji me slijedi. I neka je hvaljen Allah, ja njemu nikoga ne smatram ravnim. Islamska internet stranica Minber. وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ. Neka među vama bude oni koji će na dobro pozivati i tražiti da se čini dobro, a od zla odvraćati. Oni će šta žele postići. Islamska internet stranica Minber. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah. Al-Qur'an wa as-sunnah yunaru al-qalbu bil-iman tahdihi durub al-khayr wal-himma. Min al-Qur'an wa as-sunnah nastalhim tariq al-haq wal-ihsan. Draga braćo, nastavljamo sa predavanjima iz usuli fikha. Došli smo do četvrtog izvora, autentičnog izvora na kojeg se oslanja ova vjera i koji je dokazom za ovu vjeru i izvlačenje šerijatskih propisa. A to je kijas, odnosno analogija, odnosno poređenje. Šta je to analogija? Kako definišu islamski učenjaci, odnosno učenjaci usuli fikha analogiju? Kažu da je analogija izjednačavanje određenog pitanja sa već postojećom osnovom u propisu zbog zajedničkog im povoda. Znači, izjednačavanje određenog pitanja sa već postojećom osnovom zbog zajedničkog im povoda koji ih veže i koji ih povezuje i spaja. Vidimo da kijas, odnosno analogija, da bi bila ispravna i da bi se zvala kijasom u šerijetu, ima četiri rukna, odnosno temelja. A to je osnova, da postoji osnovno pitanje na kojeg želimo da činimo analogiju, sa kojim želimo porediti. Zatim propis za njega, da imamo znači osnovu, da imamo njen propis, da imamo to novo pitanje kojeg želimo porediti sa osnovom i da imamo zajednički povod među njima. To su četiri rukna, odnosno četiri sastavna dijela analogije, odnosno zajednički povod. Vidjet ćemo poslije toga što znači povod. To je ono što ih povezuje. Jer da bismo dvije stvari poredili, mora između njih biti nešto zajedničko. Da bi dvije stvari poredili, mora među njima biti neka spona. Da kažemo, ova stvar ili ovo pitanje ima propis kao i to pitanje zbog toga što ih veže ova stvar. Vidjet ćemo poslije praktičnim primjerima. Što se tiče autentičnosti ovoga izvora kijasa, kada pogledamo izreke islamskih učenjaka i njihove stavove po pitanju analogije, vidjet ćemo da se uopšteno slažu da je kijas, odnosno analogija, šerijetski izvor. Međutim, kada detaljnije čitamo njihove stavove, vidjet ćemo da se oni uglavnom podijelili u tri skupine. Dvije su krajnosti, a jedan je srednji stav, a to je stav ehli sunnata vol džemata.
Prva skupina analogiju potpuno negira i ne prihvata. A to su upravo skupina koju smo jučer spomenuli kada smo govorili o iđmau, a to su zahirije. I oni ne prihvataju kijas kao šerijatski izvor. Ne prihvataju analogiju kao šerijatski izvor. Zatim druga skupina su oni koji su pretjerali u korištenju kijasa tako da mu daju prednost nad Kur'anom i sunnetom. Znači toliko upotrebljavaju razum i toliko upotrebljavaju analogiju da će često odbaciti i sam kur'anski tekst ili hadijski tekst. I postoji znači srednja skupina, to su oni koji koriste kijas, analogiju, to su ehli sunna wal džemaa, ali koriste je u okviru određenih pravila. I ako se ta pravila ne ispune, oni ne koriste kijas. A koja su to pravila? To su sljedeća tri pravila. Prvo, da u pitanju o kojem želimo da donesemo stav, nema jasnog kur'anskog ili hadijskog teksta. Ako imamo jasan kur'anski hadijski tekst, analogija se ne prihvata. Jer postojanje hadijskog ili kur'anskog teksta isključuje upotrebu kijasa. Drugi šart, drugi uslov, da analogiju koristi ili da sa analogijom, odnosno poređenjem dođe alim koji je sposoban, alim mujtehid koji je ispunio uslove ijtihada. I treće je da taj kijas, odnosno da ta analogija bude ispravna. Ovo su tri pravila u okviru kojih se može koristiti kijas. Ako samo jedno od ovih pravila fali, kijas ehli sunne wal džemaa ne koristi. Znači da bude u okviru, da ne bude teksta iz Kur'ana i sunneta, da tu analogiju donese učenjak koji je sposoban za to, koji je ispunio uslove ijtihada. I treće je da taj kijas bude ispravan, jer nije svaka analogija ispravna u šerijatu. Kijas, odnosno analogija kao ovakva, je mizan, odnosno vaga koju Allah dželešanu uspustio da bi ljudi sa njom presuđivali. Allah dželešanu kaže: Allahu allazi anzala al-kitaba bil haqqi wal mizan. Allah je taj koji je objavio knjigu sa istinom i vagu je spustio. Kaže Imam Ibnul Kajim, kaže: ispravna analogija je vaga koju Allah spustio među muslimane, među ljude. Znači ispravna i zdrava analogija je vaga koju je Allah spustio među ljude. Šta su dokazi da je kijas autentični izvor i da ga možemo uzeti kao izvor i da možemo ga koristiti u izvlačenju šerijatskih propisa? Da bi vam bilo jasnije šta je kijas, navešim odmah jedan praktični primjer kako biste cijelo vrijeme mogli, da kako vam bilo bliže. Vama je poznato da Allah dželešanu zabranio alkohol. Pa su islamski učenjaci gledali šta je povod zabrane alkohola. Pa su našli i složili se oko toga da je povod zabrane alkohola šta? Opojnost. Jer dolaze jasne predike gdje kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: Ma yuskiru kesiruhu fa mil'ul kafi minhu haramun. Ono što u velikim količinama opija i jedna šaka od njega je zabranjena. Ili jedna mala količina je od njega zabranjena. Kažu islamski učenjaci, ovo je dokaz da je iskar, odnosno opijanje, povod zbog čega je zabranjen alkohol. Mi sada u današnjem vremenu imamo mnoge stvari koje sliče alkoholu, ali ne govori se o njima ni u Kur'anu ni u sunnetu, kao što je droga. E sada su islamski učenjaci gledali, znači droga, ima li u sebi droga ovaj povod, opijanje, ima i čak jače djelovanje. Prema tome, preče je da je droga bude zabranjena nego alkohol. E to je ta zdrava analogija. Jer ako bismo tražili za drogu dokaz u Kur'anu i sunnetu, ne bismo našli u ovome značenju kakav je poznat ljudima. Tako da se na osnovu toga zabranjuje i droga zbog, to je analogija, to je poređenje. Znači sad jasno vam je šta se misli pod analogijom. Šta su dokazi da je analogija izvor i da se može koristiti u šerijetu kao dokaz? Prije svega, konsenzus ashaba radijallahu anhum ili selefa koji su se složili i u mnogim pitanjima su donosili analogiju, dolazili sa analogijom. Kao što je primjer Ebu Bekra radijallahu anhu, koji je poredio ostavljanje zekata sa čime? Sa ostavljanjem namaza. A kaže: Wallahi la uqatilanna man farraka bayna salati wa zakat. Tako mi Allaha, borit ću se protiv onoga koji je rastavio namaz i zekat. Onaj koji ostavi namaz, šta je sa njim? Protiv njega se bori. I protiv njega, znači on se ubija. Tako isto, Ebu Bekri analogno. Zbog čega? Zbog toga što je namaz rukn. I zekat je rukn, temelj islama. Znači šta ih spaja? To što su temelji islama. Analogno tome, ako je namaz, ako se onaj koji ostavi namaz bori protiv njega, isto tako i onaj koji ostavi zekat bori se protiv njega. To je upotreba analogije kod selefa. Zatim, drugi dokaz da se analogija uzima kao šerijatski izvor, jeste hadis Muaza ibn Džebela, kada ga je poslanik sallallahu alejhi ve sellem poslao u Jemen,
Pa mu je rekao, bime takdi i da arada lekel kada, kako ćeš suditi kad ti dođe neko pitanje. Fa kale, akdi bi kitab Allah, sudit ću po Allahove knjizi. Kale, fe illem teđid, kale, fe bi sunneti Rasulillah, kale, fe illem teđid, kale, eđtehidu bi ra'i wa la alu. Kaže, kako ćeš presuditi ako ti dođe neko pitanje, kaže po Allahovoj knjizi, a kaže ako ne nađeš u Allahovoj knjizi, kaže po sunnetu Allahov poslanika, a ako ne nađeš ni u sunnetu, kaže u tom slučaju ću postupiti po svome mišljenju i neću se osvrcati ni našta. Pa je poslanik sa selem ga udario po prsima i rekao, Alhamdulillahi alladhi waffaqa rasula rasulillahi lima yuhibbuhu Allahu wa rasuluhu. Alhamdulillah, subhala Allahu koji je uputio iz poslanika Allahovog poslanika onome što voli Allah i njegov poslanik. Mada oko ovoga hadisa ima govora, kaže Hatib al-Bagdadi, da su učenjaci ovaj hadis uzeli za dokaz i koriste ga, većina islamskih učenjaka koriste, kaže što upućuje na to da ovaj hadis ima osnove. Drugi dio učenjaka smatra da je on slab, međutim njegovo značenje je ispravno. Isto tako imam Nevevi, imam Ibn Abdulber smatra da ovaj navodi da ovaj dokaz, ovaj hadis, uzimaju svi pravnici koji uzimaju kijas kao dokaz, uzimaju ga kao kojim potkrepljuju svoj stav. I na kraju razumski dokaz da se analogija upotrebljava jeste da Allah dželešanu nam u Kur'anu, Allah dželešanu nas u Kur'anu podsjeća na razmišljanje. Pa navede određeni događaj pa kaže razmislite, uzmite pouku i tako dalje. Ako bi doktor rekao čovjeku nemoj jesti ovčije meso jer je štetno za zdravlje, šta se analogno tome može zaključiti? Da isto tako jedenje kravljeg ili devijeg mesa je štetno. Znači ovdje doktor hoće da ga uputi da mu je meso štetno po zdravlje. Ili ako bi čovjek došao i rekao neću kod toga i toga više ni kapi vode popit niti ću kod njega pojesti zalogaj hrane. Ako bi ga vidjeli da od njega uzima pare ili zlato, šta bismo zaključili? Da je to gore nego od onoga na što se on zavjetovao. Znači to je Allah dželešanuhu nam daje određene pouke i u Kur'anu i u našem životu, a Allah dželešanuhu nas navodi na razmišljanje i kaže razmislite, uzmite pouku. Da ne postoji analogija u islamu, da ne postoji zdrava analogija i povezivanje stvari, Allah nam ne bi naredio razmišljanje o određenim pojavama. Koji su uslovi da bi se koristila analogija? Znači analogija ima svoje uslove. Kad smo govorili tamo oko ona tri pravila u okviru koji ehli sunnet vol džema koristi analogiju, rekli smo da jedno od onaj pravila da ta analogija bude ispravna. E šta znači ispravna analogija? Prvi uslov da analogija bude ispravna, odnosno koji se postavlja za analogiju, jeste da pitanje sa kojim želimo porediti bude pritvrđeno Kur'anom i sunnetu. Da ne bude to poređene sa nečim što čega nema u Kur'anu i sunnetu i s nekim propisom koji uopšte ne postoji. To je prvi uslov. Drugi uslov jeste da između pitanja kojeg poredimo i pitanja sa kojim se poredi postoji zajednički povod. Pa gledamo. Allah dželešanu kaže nemojte jesti imetak jetima. Allah u Kur'anu ne spominje šta je sa spaljivanjem metka jetima ili upropaštavanjem metka jetima. Kaže nemojte jesti. Analogno ovome je zabranjeno i paljenje metka jetima i upropaštavanje metka jetima. Jer Allah dželešanu kada kaže nemojte jesti, hoće da ukaže na upropaštavanje. Prema tome, paljenje metka jetima analogno je zabranjeno čemu? Jedenju metka jetima zbog zajedničkog im povoda, to je upropaštavanje i metka je tima. To znači mora biti između stvari koja se poredi i pitanja sa kojim se poredi mora biti zajednički povod koji ih povezuje. Sljedeći uslov jeste da budu, da pitanje, da propis za pitanje sa kojim se poredi i propis za pitanje za koje želimo izvesti ovaj propis jeste da budu na istom stepenu. Da bude poređenje vađiba sa vađibom, da bude poređenje menduba sa mendubom. Ako hoćemo da izvedemo propis analogno, na primjer za mendub, i kažemo kao što važi za vađib, tako je i za mendub. Praktičan primjer. Allah dželešanu je dozvolio da se na fila klanja na jahalici. Da se klanja u avionu, analogno tome. Ali ovdje pošto se spominje jahalice, mi ćemo zaustaviti na jahalici. Allah dželešanu je dozvolio i poslanik je radio to, klanjao je na jahalici, vitr. Jer je vitr dobrovoljni namaz. Možemo li sad analogno tome reći? Kao što je dozvoljeno klanjanje vitra na jahalici, tako je dozvoljeno i klanjanje akšam namaza u avionu.
Zato što jedno i drugo namaz nije dozvoljeno. Zato što je ovo dobrovoljni namaz, a ovo obavezni namaz. Allah Đelešanu je dozvolio da se dobrovoljni namaz klanja sjedeći. Dozvolio je da se dobrovoljni namaz klanja sjedeći. Ali se ima pola nagrade. Ali da li je dozvoljeno klanjati obavezni namaz? Ne može znači se doći sa analogijom i reći kao što je dozvoljeno sjedeći klanjati dobrovoljni namaz, tako je dozvoljeno i klanjati fard. Jer postoji razlika, moraju biti na istom stepenu. Četvrti uslov, da bi analogija bila ispravna, jeste da se ne kosi sa jasnim kuranskim ili hadijskim tekstom. Peti uslov jeste da analogija bude u praktičnim šerijatskim propisima, a ne u akidi. U akidi nije dozvoljena analogija. Zbog čega? Zato što će to odvesti novotarijama i zanemarivanju Allahovog šerijata. Kažu, kao što je to, onda i ovako, i onda analogno tome uvede se, šta? Novotarija. Tako da se analogija koristi u praktičnim, fikskim propisima, a ne u akidu. U akidi nije dozvoljeno da se koristi analogija. Šesti uvjet jeste da povod koji povezuje pitanje sa kojim poredimo i pitanje koje se poredi, da bude prelazeći. Da se taj povod može prenositi na drugu stvar. Naprimjer, koji je povod koji se nalazi u zlatu i srebru? Šta je, koja specifičnost postoji u zlatu i srebru? Vrijednost. Znači, specifičnost zlata i srebra jeste šta? Vrijednost. I kažemo, Allah je Dželešanu zabranio kamatu u zlatu i srebru. Znači, u zlatu i srebru ne smije se događati kamata. Sada neko dođe i kaže, kao što je u zlatu i srebru zabranjena kamata, tako je zabranjena i u bronzi. Nije ispravna ova analogija, zato što bronza nije vrijednost. Zato što ovaj specifikum ili specifičnost koja se nalazi u zlatu i srebru ne nalazi se ni u čemu više. Nalazi se samo u zlatu i srebru, to je vrijednost. Normalno i sve ono što staje na mjesto zlata i srebra, to su u ovom vremenu novčanice. Jer je njihovo pokriće zlato i srebro. Samo su ljudi stavili papir jer je njime lakše se koristiti i upotrebljavati ga, da ne bi nosili sa sobom tone zlata na svakom putovanju ili za svaku trgovinu. To je znači povod koji ne prelazi i ne možemo na njega analogno porediti. A postoje povodi koji su prelazeći, kao što je na primjer hranjivost. Ako kažemo da je zabranjena kamata u pšenici, znači ne smije biti osim 3 kile za 3 kile. Analogno tome kažemo zabranjena je kamata i u riži, jer je i riža hrana. Analogno tome je zabranjena je kamata i u, znači svemu onome što je hrana. Normalno imaju i drugi uslovi da bi to bila kamata, to ćemo govoriti kada budemo govorili o kamati i povodima kamati. Ovdje samo navodimo primjere. To su bili, mada ima još uslova koje islamski učenjaci navode za analogiju da bi bila ispravna, mi smo nabrali 7, jel tako? 6. Ostali uslovi su teže shvatljivi pa sam ja ostavio, nisam, ali ovo su okosnica uslova za ispravnost analogije. Zatim, znači ovim bismo završili sa analogijom. Prelazimo na izvore oko kojih su se razišli islamski učenjaci. Ovo su bila 4 izvora oko kojih su se složili. I znači, kogod uzme neki od ovih izvora u određenom pitanju, ne možemo mu prigovoriti. Normalno ima redoslijed. Prvo se gleda ima li u Kur'anu, ako nema ima li u sunnetu, ako nema onda ima li u konsenzusu, a ako nema onda se tek ide na kijas. Nije dozvoljeno doći i reći, znači dvojica se raziđu i kaže jedan od njih, dokaz za mene u ovome pitanju je kuranski ajet. Ti dođeš, kažeš, ja sam ravnopravan sa tobom jer ja imam dokaz isto tako iz analogije. Ne može nikako. Jer ima pravilo, leđtihada man nasi, nema ištihada. Nema upotrebe vlastnog mišljenja pored jasnog teksta. Znači između njih postoji jedan odnos. Oni jesu svi dokaze oko kojih se složili islamski učenjaci. Kao vađibi. Postoje znači određene stvari koje su vađibi. Namaz, post, zekat. A jesu li oni svi na istom stepenu? Možemo reći onaj koji ostavi namaz je kao onaj koji ostavi post. Ne može. Zato što veliki broj islamskih učenjaka za namaz, ono, za ostavljanje njegovo, kaže da je nevjernik. Da je nevjerovanje. Tako isto između ovih. Oni su u osnovi izvori oko kojih se složili islamski učenjaci, ali nisu na istom stepenu. I ne možemo nikad staviti na jednak stepen onoga koji ima dokaz kuranski ajet ili hadis i onoga koji ima analogiju. E što se tiče izvora oko kojih se razišli islamski učenjaci, oni su sljedeći. Prije svega postupci stanovnika Medine. Određeni dio islamskih učenjaka postupke stanovnika Medine uzima kao šerijatski dokaz. Znači ako nema ništa u određenom pitanju ili do njega nije došao neki dokaz, uzme ono što su radili stanovnici Medine i kaže ovo je dokaz da je to propisano. Šejhul Islam ibn Tejmije je napravio razliku
i podijelio je postupke stanovnika Medine u 4 kategorije. I za svaki od njih postoji propis. Kaže, prva grupa ili prva kategorija postupaka stanovnika Medine su oni postupci koji su na stepenu rivajeta, prenošenja od poslanika s.a.v. Znači, gdje oni prenosi od poslanika s.a.v. određeni postupak. Naprimjer, koliko je izgledao mud, jer se u hadisma spominje mud pregriš, koliki je to pregriš. I oni ga opišu, to je toliki i toliki, jer ga je poslanik s.a.v. opisao. To je prva grupa ili prva kategorija postupaka stanovnika Medine koji su dokaz konsenzusom svih islamskih učenjaka. Znači, ako stanovnici Medine od ashaba i tabina prenose od poslanika s.a.v. određenu stvar, to biva dokazom u šerijetu. Druga grupa ili druga kategorija postupaka stanovnika Medine jesu postupci koji su se radili u Medini prije fitne koja se dogodila za vrijeme Osmana radijallahu anhu. Prije fitne, znači u vrijeme svetrojice halifa i na kraju Osmana, prije nego se dogodila fitna, prije nego se dogodila borba između ashaba radijallahu anhu. I ovo je šerijetski dokaz, jer je nemoguće da u vrijeme, znači boravka četvorice pravilnih halifa u Medini, da se radi određeni postupak, a da on nije šta? Dokaz. Jer četvorica pravilnih halifa neće raditi ništa osim ono što su vidjeli od poslanika ili su indirektno shvatili od Allahovog poslanika. Kao takav primjer ezana kojeg je uveo Osman radijallahu anhu, drugi ezan. I on ostaje do sudnjeg dana i nije derogiran. Jer nije ga niko derogirao. Poslanik s.a.v. kaže, držite se moga sunneta i sunneta moje četvorice halifa. Tako da taj propis ostaje puno važećim. Iako ga nije uveo poslanik, nego uveo njegov pravovjerni halifa Osman radijallahu anhu, ali nemoguće da Osman pogriješi u tome, jer je poslanik s.a.v. rekao da su oni u tim stvarima bezgrešni. Normalno, ako jedan od njih donese propis, a nikomu se ne suprotstavi. A ako se desi razilaženje, vidjet ćemo to kad budemo govorili o postupcima ili izjavama ashaba. To je druga kategorija postupaka stanovnika. Treća kategorija jesu postupci nakon, znači, prvih ovih generacija, u poznim generacijama stanovnika Medine. Znači, nakon generacija ashaba i tabina. Oko ovih postupaka postoji razilaženje. Jedna grupa islamskih učenjaka kaže, odnosno, to su učenici imama Malika, da ono što rade stanovnici Medine i mimo ove dvije generacije, da je dokaz u vjeri. I ako stanovnici Medine nešto ne rade, u stvari rade, to biva šerijatskim dokazom. Ali to je iznimno mišljenje čak i među učenicima imama Malika. Jer mnogi kad kažu postupci stanovnika Medine je dokaz dokaz, misle na imama Malika. Ali ne ograničavaju. Imam Malik nije prihvatio ovakvu vrstu postupaka stanovnika Medine kao dokaz, nego su to prihvatili neki njegovi učenici i to je se raširilo kao da je malikijski mezheb. I četvrta kategorija postupaka stanovnika Medine jesu postupci kojima se pokušava dati sud između dva hadisa koja su oprečna ili dvije analogije koje su oprečne. Znači, desi se da jedna i druga grupa učenjaka imaju hadis. Međutim, na izgled su oprečni. I onda dolazi učenjak koji kaže stanovnici Medine su radili ono što potvrđuje ovaj hadis i daje se prednost tom hadisu zbog toga što stanovnici Medine to radili. U tom slučaju kod većine islamskih učenjaka također je postupci stanovnika Medine su dokaz, osim kod imama Ebu Hanife. To je što se tiče postupaka stanovnika Medine. To je prvi izvor oko kojeg su se razišli islamski učenjaci, ili prvi šerijatski dokaz o kojoj se razišli. Ali vidjeli smo u kojem su se segmentu razišli. Zato je jako bitno precizirati, nema razilaženja među učenjacima da ako stanovnici Medine prenesu nešto od poslanika, da je to dokaz. Ili ono što su radili Hulefaur Rašidun koji su bili u Medini, nema sumnje da je to dokaz. Ali znači, razišli su se u generacijama koje su došle poslije ashaba i tabina, kad oni nešto rade, da li je to postupak, da li je to dokaz u vjeri ili nije. I vidjeli smo da jače mišljenje da to nije šerijatski dokaz, jer kakva razlika između Medine i Mekke? Onda bi preče bilo da Mekka koja je svetija, da postupci njenih stanovnika budu dokaz u vjeri. Zatim, šta je sa konsenzusom četvorice pravovjernih halifa? Da li je on šerijatski dokaz? Naprimjer, ako se četvorica halifa složi o nekom pitanju, a druga grupa ashaba dođe sa drugim stavom, da li je to šerijatski dokaz i da li se može reći vi ste se razišli sa konsenzusom četvorice halifa i ne može se prihvatiti vaše mišljenje? Po ispravnijem mišljenju, konsenzus četvorice halifa, pravovjernih halifa, nije šerijatski dokaz. Ne može se smatrati
punovažećim šarijetskim dokazom koji možemo negirati bilo koje drugo mišljenje. A dokaz tome jeste što oni nisu čitav ummet. A Allah Želešanu kaže وَيَتَبِ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ I oni koji budu slijedili put koji nije put vjernika. Nisu samo četvrtca halifa vjernici. Tu su i ostali ashabi. Normalno koji su na manjem stepenu, ali su vjernici. Zatim, u vrijeme četvrtice halifa dogodilo se da je Ibn Abbas radijallahu anhu pogotovo, zatim Abdullah ibn Mesud, da su se sa ashabima razišli u mnogim pitanjima. Da su imali svoj pojedinačni stav. Individualni stav. Niko im nije došao i rekao, pa znate li vi da četvorca halifa kaže suprotno tome, vi ste se razišli sa ummetom. Ne prenosi se da im je iko došao i na takav način iznio dokaz. Kao što je pitanje mut'a braka, kojeg je Abdullah ibn Abbas po ispravnijem rivajetu, od kojeg se nije povratio i ostaje na tom stavu, normalno pod određenim uslovima. Zatim pitanje kamate vrijednosti o kojoj ćemo govoriti, po ispravnijem mišljenju da se Ibn Abbas nije povrađio tog mišljenja jer imao kod sebe dokaza, vidjet ćemo i odgovor na taj dokaz, da je dozvoljena kamata vrijednosti, da je jedina kamata koja je zabranjena jeste kamata odgode. Znači da nakon, kažem ti imaš dadnijem ti 1000 maraka na 15 dana i kažem ti ako ne vratiš nakon 15 dana daješ određeni procenat. I onda kada god pomjeram ti uvijek dodaješ određeni procenat, mislim to ti je poznato, to je kamata odgode. A kamata vrijednosti je da dadneš 100 grama za 90 grama zlata. To je kamata vrijednosti. Znači mora biti iz ruke u ruku i mora biti 100 grama za 100 grama. To ćemo kad budemo radili kamatu, inša Allah. Nažalost, neki danas uzimaju te riječi Ibn Abbasa kao dokaze dozvoljena kamata vrijednosti. I ohalalju ove banke danas koje to rade. A vidjet ćemo koliko je slabo to mišljenje i kako se veliki broj ashaba koji su bili tog stava povratili od tog mišljenja, jedino se za Ibn Abbasa prenosi u hadis koji mu tefakun ali, kaže Sejid ibn Džubeir, pitao sam Ibn Abbasa mjesec dana prije nego što će umrijeti, da li je dozvoljeno dinar za 2 dinara, pa je rekao jeste. Znači to je bilo zadnje mišljenje na kojem je umro Abdullah ibn Abbas, mada ima onih koji kažu da je se povratio, ali u toj predaju u kojoj se navodi da je se povratio, kaže se, pitao sam Ibn Abbasa 70 dana prije nego što će. Znači ovo je mišljenje bliže zbog toga što ovdje 30 dana u drugoj predaji, zatim ovaj predaj mutefekun ali, a predaj u kojoj se navodi da je on se povratio je bilježi je hakim. Tako da se ne može nikako uporediti ni sa aspekta vremena, ni sa aspekta jačine predaje. Mada to nas ovdje sad ne interesuje, nego govorimo o postupcima stanovnika Medine. Drugi izvor oko kojih, u stvari o konsenzusu četvorice halifa. Znači, zaključili smo da konsenzus četvorice halifa nije puno važeći šerijatski dokaz kojim se može doći i reći čovjeku ti se razišao sa četvorcom halifa, ti si iznimka u ovome mišljenju. Jer se može dogoditi da su ashabi se razišli sa njima, a nije i niko došao i rekao vi ste se razišli sa četvorcom halifa, nego je, znači, ako se oko nečega složi, to je njihovo mišljenje i viđenje. Ali normalno, sigurno da nećemo nikad dati prednost mišljenju Abdullah ibn Abbasa nad mišljenjem četvorce halifa. Ali ako se dogodi da sa Ibn Abbasom ima još nekih ashaba, pa su se podijelili, tada ne možemo, moramo vagati dokaze jedne i druge skupine. Sljedeći izvor oko kojeg su različiti islamski učenjaci jeste izjava ashaba radijallahu anhu. Što se tiče izjava ashaba, ona se može podijeliti u četiri grupe. Da ashab radijallahu anhu izjavi ili prenesi od poslanika sa oselem određenu predaju. Gdje se ne prenosi da je poslanik rekao, nego da oni kažu uradio je poslanik. Ili poslanik sa oselem je zabranio. Poslanik sa oselem je naredio. Oko islamskih učenjaka nema razilaženja da je ovo dokaz u vjeri. I da ima stepen hadisa, da se može dignuti na stepen merfu hadisa kojeg je izgovorio poslanik sa oselem. Iako se ne navodi u hadisu da je to poslanik rekao. Jer ono što je poznatije u hadismu je da kaže ashab čuo sam poslanika kada kaže, pa poslanik sa sredinom poslije toga kaže nemojte to i to raditi. Međutim, ima dosta hadisa u kojima kaže zabranio je poslanik, naredio je poslanik, ne navodi se šta je nego navodi se riječi poslanika, nego se navodi riječi. To je prva izjava ashaba, to je da od poslanika sa sredinom nešto prenesu i to je bez razilaženja u islamskim učenjacima dokaz. Drugo, da ashab izjavi određenu izjavu i svi ostali ashabi čuju za tu izjavu, ali mu se ne suprostave. Znači prešute. I to je isto tako šerijatski dokaz bez razilaženja. Naprimjer, prenese se od Ibn Omera da je nešto rekao.
I to kaže pred velikim skupom ashaba, pred Omerom, pred Ebu Bekrom, i prenese se predaj da su tu bili oni, i nikomu ne prigovori. To biva šerijatskim dokazom. Priznat jeste šerijatski dokaz. Ove sve sada grupe prve što ćemo navesti su priznati šerijatski dokaz. Treća vrsta izjave ashaba jeste da ashab izjavi nešto što se u čemu mu se suprotstavi drugi ashab. Da donese, dođe sa izjavom i kaže nešto, međutim, nađemo drugog ashaba da suprotno misli. Desi se, na primjer, da Ibn Abbas tumači, da Ibn Omer tumači određeno tumačenje, a da Abdullah ibn Mesud tumači određeno tumačenje. U tom slučaju, ne dajemo prednost nikome od ashaba, nego gledamo njihove dokaze. Na primjer, od Ibn Abbasa se prenosi da je rekao za illa ma zahara minha, osim onoga što je onako spoljašnje, da su lice i šake. Mada oko ove predaje ima puno govora. Oko ove predaje ima puno govora. Ali ono što je poznato među islamskim učenjacima jeste da je Ibn Abbas to rekao. A od Abdullah ibn Mas'uda se prenosi da je rekao da je to odjeća. Ne možemo dati prednost ni jednom ni drugom dok ne pogledamo njihove dokaze. Šta su dokazi jedne i druge skupine? I tako dalje. Znači, to je kada se od ashaba prenese izjava, a drugi ashab dođe sa oprečnom izjavom, u tom slučaju se gleda i dokaz, ne daje se prednost nikom od ashaba, osim kod Ebu Hanife, on odabire. Imam Ebu Hanifa kaže, kada se ashabi raziđu, on odabire od nekog od njih. Može da on odabire od nekog od ashaba. I četvrta vrsta izjave ashaba, radijallahu anhum, jeste da ashab izjavi određenu stvar, a da se ne prenese među ostalim ashabima, ne čuju za nju ostali ashabi, i ne zna se njihov stav po tom pitanju. Znači, rekao Ibn Abbas nešto, ali ne znamo šta su rekli ostali ashabi po tom pitanju, i nije se raširila ta izjava među ashabima, u tom slučaju, po ispravnijem mišljenju, takva izjava je dokaz u vjeri. Takva izjava je dokaz u vjeri. Zbog čega? Zbog toga što izjava ashaba ne izlazi iz šest okvira. Ili je to rekao što je čuo od poslanika sa oselem. Ili je čuo od nekoga koji je to čuo od poslanika sa oselem. Ili je on sam shvatio. Znači, razumio iz Kur'ana, iz sunneta, ono što mi ne možemo razumjeti zbog jačine poznavanja arapskog jezika itd. Ili je, družeći se s poslanikom sallallahu alejhi ve sellem, gledajući njegovu praksu, gledajući njegove namjere, gledajući njegov, kada mu je silazila objava, znači pokupio jedno ogromno znanje i na osnovu toga je dao svoj stav. Ili je to njegovo tumačenje bilo shodno njegovom vlastitom mišljenju koje je pogrešno. U ova četiri prethodna slučaja postaje šerijatskim dokazom, u ovom zadnjem slučaju ako ashab pogrešno protumačio, i znači suprotstavlja se jasnom šerijatskom dokazu, ne biva dokazom. Zatim, sljedeći izvor oko kojeg su razišli islamski učenjaci jeste zakonodavstvo, odnosno šerijat naroda koji su bili prije nas. Šerijat naroda koji su bili prije nas. Kakav je stav po pitanju tog šerijata? Svi islamski učenjaci su se složili da ako se nešto prenese od naroda prije nas, određeni propis, ali ne dođe vjerodostojnim putem, dođe putem Israilijata, ili dođe vjerodostojnim putem, ali ga naša vjera derogirala, i jasno se prenosi u Kur'an da je derogirano, u tom slučaju šerijat onih koji su bili prije nas ne biva dokazom. Znači, kada ne biva dokazom, ko će nam ponoviti? Znači, bilo da se prenese putem koji nije vjerodostojan, to je putem Israilijata, ili dođe vjerodostojnim putem, ali dolazi dokaz u našem šerijatu da je derogiran. Kao što su riječi Allaha dželešanuhu, وَيَدَعُ عَنْهُمْ إِسْرَمْ وَالْأَغْلَالَ الَّتِي كَانَتْ عَلَيْهِمْ, i da bi sa njima skinuo okove i tegobe i teškoće koji su njima bili propisani. Jer u određenim skupinama koji su bile prije nas, bili su teški propisi. Kada bi krv kapnula na odjeću, nije mogu očistiti, nego je morao odsjeći taj dio odjeće, ako je ne bi mogu očistiti. Znači, taj se dio odjeće morao ostraniti, ili neprestani post, i tako dalje. A ti propisi, znači, postoje kod nas, čišćenje od krvi postoji post, ali su derogirani na onaj način na koji je bio poznat u priješnjim narodima, jasnim dokazima, znači gdje je određeno od kada do kada se posti i šta je sve dozvoljeno i šta je zabranjeno. Međutim, ako se prenosi vjerodostojnim putem, prenosi se, znači, određeni propis iz naroda koji su bili prije nas vjerodostojnim putem, a nema
Znači u našoj vjeri nečega što ga podupire, niti nečega što ga derogira, oko to, tada postoji razilaženje u islamskom učenjaku, da li je šerijat onih koji su bili prije nas i nama šerijat. Znači dolazi vjerodostojnim putem, hadisom, kuranskim ajetom, međutim nema ničega što podupire i kaže to je i nama propisano, niti nema ničega drugog što ga derogira. Šta raditi sa takvim postupcima? Po ispravnijem mišljenju takvi propisi su nama isto propisi. A dokaz jesu riječi Allaha dželešanu: "Ulaika allazina hadallahu fabihudahu muqtadi." To su oni koji je Allah uputio, misli se na narode prije nas i njihove poslanike, kaže pa se ti povodi za njihovom uputom ili budi na putu na kojem su oni. Navešemo i primjer inshallah taala. Ovo sad navodimo prvo dokaze da su oni. Zatim od dokaza da je u ovom slučaju šerijat oni koji su bili prije nas, nama i nama dokaz, jeste primjer žene koja je slomila drugoj ženi zub, pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem naredio da i ona njoj da se vrati, znači da bude odmazda. A rekao Enes radijallahu anhu: "Allahu poslanici, otkud to?" Pa je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Allahova knjiga je odmazda, u Allahovoj knjizi je odmazda." Mi znamo da jedini ajet koji se prenosi u Kur'anu koji govori o odmazdi jeste upravo ajet koji nam govori o šerijatu onih koji su bili prije nas. Wa katabna alayhim fiha an an-nafsa bin-nafsi wal-ayna bil-ayni takodali. I mi smo im propisali u Tevratu da se ubija, znači čovjek za čovjeka, da se vraća oko za oko i tako dalje. I ovo je dokaz, znači da je šerijat oni koji su bili prije nas da su dokaz ako, znači nema, ako su došli vjerodostojnim putem i nema ničega što ih podržava, niti što ih odbija ili derogira. Što se tiče primjera, određeni islamski učenjaci su upravo zbog ovoga stava da je šerijat oni koji su prije nas i nama šerijat dozvolili muhajeu. A muhaja to je vrsta zajedničke saradnje oko vode. Znači ta grupa islamskih učenjaka je dozvolila je da se voda koja protiče zajedno koristi, s time što se čovjeku da ti koristi do 12, a ja od 12 i tako dalje. Znači da se odredi vrijeme svakom od njih po pitanju zajedničke vode. Šta im je dokaz? Dokaz im je primjer Saliha alejhiselam, koji je došao normalno Allahovom dozvolom sa kamilom i rekao im: ona ima u određenom vremenu da pije, a i vi imate u određenom vremenu da pijete. I kažu ovo je dokaz, znači to što je Salih presudio, odnosno presuda koja je došla od Allaha dželešanu, da je i nama dozvoljeno da na osnovu ovoga donesemo propis, a to je da vodu koja nije ničija, koja je zajednička, da je možemo podijeliti i zajedno koristiti. Od primjera jeste da je dozvoljeno lukavstvo u dolasku do vlastitih prava. A kao dokaz uzimaju primjer Jusufa alejhiselama, koji je skrio pehar u kolijevku svoga brata i onda je rekao u čijem se tovaru nađe, kaže, on će sam biti kao kazna, to jest njega ćemo uzeti kao kaznu za to. Znači Jusuf alejhiselam je ovdje iskoristio lukavstvo da bi došao do svoga prava, to jest da bi uzeo svoga brata za kojeg se bojao od strane druge svoje braće koji su njega upropastili, pa je se bojao da i njega ne upropasti. To je dokaz, znači primjere koje navode islamski učenjaci, da se može koristiti lukavstvo u dolasku do vlastitog prava. I zadnji izvor kojeg ćemo mi danas spomenuti, ostaje nam još sutra jedan izvor, a to je istishab. Pozivanje na već poznatu ili utvrđenu osnovu. Istishab, znači kratko rečeno, znači pozivanje na već utvrđenu ili potvrđenu osnovu. Da postoji nešto, da je šerijat dao ili razum dao, šerijat prije svega, razum dao već svoj stav po određenom pitanju. I sad to pitanje, propis za njega ostaje sve dok ne dođe nešto što ga diže. I ako nam neko dođe i hoće da promijeni tu osnovu, mi kažemo: ne stesibu bil asr. Pridržavamo se, pozivamo se na osnovu. Allah dželešanu to nije propisao, ti moraš donijeti dokaz da je to propisano. Jedna od tih osnova je beraetu zimme. Odnosno el bara'atu l'aslije, neobaveznost. Znači da su ljudi neobavezni u činjenju nečega sve dok ne dođe iz šerijata pouzdan dokaz da su obavezni da to radi. To zove bara'atu l'aslije. I to je to pozivanje na tu osnovu. Primjer je, ako se desi da čovjek ima vlast nad nečim s opravdanim razlogom, na primjer čovjek je trgovao i zaradio određena sredstva. Znači osnova je da su ta sredstva njegova. I sad dođe neko i kaže: ovo je
moj auto. Mi se vraćamo, pozivamo se na osnovu. Pozivamo se na osnovu da je on to, znači, šerijatski zaradio i sad ovaj koji priziva da je njegov auto mora doći sa dokazom koji izvlači ga iz ove osnove. Na tome ostaje u osnovi. Ako bismo kod nekoga vidjeli olovku i došao drugi i kaže to je moja olovka, osnova je da je olovka kod ovoga i da je njegova dok ti ne dokažeš da je tvoja. I ako bi došli pred sudiju, sudija lako može prepoznati koji od njih tuži, a koji je tuženi. Tužioci tuženi. Zbog čega? Zato što tuženi, i to je osnova, znači tako se prepoznaje, tako kadija prepoznaje šerijatski tužioca i tuženog, zato što ovaj kod sebe nosi, i to je osnova. Znači onaj koji, to je u urfu, u običaju naroda, da onaj koji kod sebe drži nešto u ruci, da je to njegovo. I sad onaj koji tuži, mora donijeti dokaz da je, jasan dokaz da je to njegovo pinkalo u ovome slučaju. To je istishab, to je znači istishab. Kod određenih islamskih učenjaka ovaj istishab je dokaz. Ali najbitniji detalj gdje se desilo razilaženje kada je u pitanju pozivanje na osnovu, jeste da se uzme iđma, konsenzus, kao dokaz na mjestu gdje su islamski učenjaci razišli. Šta to znači? Navećemo primjer. Islamski učenjaci su se složili da čovjek ako nema vode, da mu je dozvoljeno da počne klanjati sa temom. Međutim, razišli su ako bi u toku namaza ugledao ili čuo vodu. Hoće li prekinuti namaz i otići uzeti abdest i ponoviti namaz ili će nastaviti klanjati. Jedan dio islamskih učenjaka što je ispravniji, jeste da nastavuje da treba prekinuti namaz i otići se abdestiti. Sada, znači, oni i drugi koji kažu da može nastaviti namaz, uzimaju kod okaz iđma. I taj iđma donosi na mjesto, znači uzimaju, pozivaju se na osnovu, a to je taj početni iđma, složili su se da se može početi namaz bez abdesta, prema tome sad, samo taj isti iđma prenosi ovdje. Pošto smo se složili da mu je dozvoljeno početi klanjati, isto tako mi taj iđma uzmamo kao dokaz da mu je dozvoljeno nastaviti klanjati. Što nije ispravno, jer ovdje je bio iđma, a ovdje su se različili. U ovom slučaju pozivanje na osnovu iđma nije dozvoljeno. Jer je isto tako dozvoljeno onome, ovoj drugoj skupini da kaže, dobro, ako čovjek vidi vodu prije namaza, je li mu dozvoljeno klanjati namaz sa temom? Složili smo se da nije. E isto tako, to slaganje prenosimo sad u namaz, na namaz, i kažemo, nakon što je ugledao vodu, imamo kao dokaz konsenzus da mu nije dozvoljeno nastaviti namaz. Znači jedna i druga skupina bi imala, mogle bi. Zato u ovom slučaju se pozivanje na osnovu ne uzima kao šerijatski dokaz. To je bilo ono što sam imao za danas reći što se tiče usuli fikha. Molim Allaha dželešanu da je se ovo shvatilo ili bar većina njegova i da je koristilo i meni i vam. Islamska internet stranica Minber. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله رسل يا فضيلان كالله إما يشي أسن دوك سجا إسواك يونا إكوين سليدي إن كرفال الله يا نعم إكوغا نسمة رمضان أنا من المشركين إسلامسكا إنترنت سترانيسا من بعد ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير neka među vama bude oni koji će na dobro pozivati i tražiti da se čini dobro, a od zla odvraćati.
oni će što žele postići. Islamska internet stranica Minber. Allahu akbar.